Ovih dana odjeknula je vijest da su raskinuli Luna Đogani i Marko Miljković, reality par koji je svoju vezu počeo u januaru prošle godine. Po izlasku iz realitija u ljubavi su uživali 5 mjeseci. Uprkos svim naporima da opstanu, ovaj par odlučio je da stavi tačku i da se definitivno raziđe. Ovu informaciju Miljković je prvi put potvrdio nakon što je otpratio Lunu sa Instagrama. Da, istina je, raskinuli smo. Osjećam potrebu da to javno kažem, zato što je veza javno započeta. Ovako je najbolje za oboje, napisao je Marko na Instagram storiju. Svi koji budu pljuvali Marka i pisali bilo šta ružno za njega u grupama, komentarima, bit će blokirani. Moja prava podrška to ne radi. Hvala vam.